Prosječni prinos iz crnih žita na području Tuzlanskog kantona u odnosu na prethodnu godinu su smanjeni. Ukupan prinos iz crnih žita na području Tuzlanskog kantona iznosio je 18.361 tonu, što je za 1.908 tona, odnosno 9,41% manje u odnosu na prošlu godinu, a ukupan prinos pšenice u odnosu na prošlu godinu manji je za 2.549 tona. To je navedeno u izvještaju o realizaciji žetve iz crnih žita u ovoj godini za područje ovog kantona, koji je vlada Tuzlanskog kantona danas usvojila. Za područje Tuzlanskog kantona na jesenju sjetvom 2016. godine te proljetnom sjetvom za 2017. godinu strnim žitima na području Tuzlanskog kantona zasijana je površina od ukupno 5.122 hektara. Na području kantona jesenju proljetnom sjeti pšenica je zasijana površinom od 3.507 hektara, tako da u sjetvenoj strukturi strnih žita zauzima ukupno 68,40%, dok ostala strna žita zauzima 31,53%. Zbog nepovoljnih vremenskih uslova, za vrijeme rasta razvoja usjeva, kao i u periodu oplodnje i primjene zaštitnih sredstava, prinos kvalitet zrna posebno pšenice ni u ovoj znači godini nisu zadovoljavajući. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je danas i izvještaj o radu kantonalne uprave za inspekcijske poslove za prvu polovinu 2017. godine. Prema izvještaju u prvoj polovini 2017. godine izvršeno je 8.123 inspekcijska nadzora, od toga je 5.788, odnosno 71% poslovnih subjekata poslovalo u skladu sa zakonom. Izdato je 1067 prekršajnih naloga u iznosu od 880.985 kovanica civilnih maraka. U usporedbi tih podataka sa prethodnom godinom možemo reći da je za protekli period kantonalna uprava za inspekcijske poslove izdala 372 prekršajna naloga više, odnosno oko 460.000 maraka više nego za isti period prethodne godine. Razlog naravno ovih jeste pojačana aktivnost kantonalne uprave za suzbijanje rada na crno i sive ekonomije. Najniža izrečena kazna za prethodni period iznosila je 50 konvertibilnih maraka, a najviša 11.500 konvertibilnih maraka i odnosila se na oblast radnih odnosa, dok je prosječna kazna iznosila 825 konvertibilnih maraka. Na području Tuzlanskog kantona ugostiteljstvo je najneuređenija oblast, u kojoj je 35% od ukupnog broja radnika koji su zatečeni da radi na crno, a istaknut je i problem neizdavanja fiskalnog računa. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je i polugodišnji izvještaj o izvršenju budžeta ovog kantona. U prvoj polovini ove godine ukupan financijski rezultat u budžetu Tuzlanskog kantona je pozitivan i iznosi 5.340.780 konvertibilnih maraka, a financijska situacija je bolja u odnosu na prethodne dvije godine. U strukturi ukupnih prihoda dominantni su prihodi od indirektnih poreza. Porezna dobit je u posmatranom periodu, dakle u ovom izvještajnom periodu za prvi šest mjeseci, veći u odnosu na isti period prošle godine za 73,23%, i to je u apsolutnom iznosu značajno također povećanje. Razlog ovoga jeste donošenje novog zakona o porezu na dobit, koji je po novom zakonu o porezu na dobit isključio određene kategorije koje su bile kroz prethodni zakon o porezu na dobit, oslobođenje plaćanja poreza na dobit, prije svega mislim da izvoznike. Tuzlanski kanton ima značajne izvoznike u kategoriji poslodavaca u međunarodnom transportu, koji su po novom zakonu obavezni plaćati porez na dobit, zbog čega je došlo do znatnog povećanja poreza na dobit. Ostvareni ukupni rashodi i izdaci budžeta Tuzlanskog kantona u izvještajnom periodu iznose 147.736.000 konvertibilnih maraka, a u odnosu na izvršenje u istom periodu prošle godine veći su za 4.670.000 konvertibilnih maraka, odnosno 3,27%. Ministar financija Tuzlanskog kantona najavio je da će u ovom mjesecu biti isplata još jednog zaostalog dječjeg dodatka na području ovog kantona.